Ove godine će nastupiti 20 ansambala iz 16 zemalja za 4 kontinenta i negdje oko 700 učesnika. Festival se otvara 11. augusta, a počinje defileom od 19.30 kroz centar Sremske Mitrovice i od 20.30 svečano otvaranje i prvi festivalski koncert. Festival će se održati od 11. do 14. augusta, dakle 4 koncertne večeri, gdje će publika prisutna imati prilike svako veče da vidi neke nove zemlje, da tako kažem, negdje oko 7 zemalja će svako veče nastupati. Srem Folk Fest od 2015. godine deluje pod Međunarodnom federacijom folklornih festivala CIOF, a evo konačno od ove godine smo i pod pokroviteljstvom Nacionalne komisije za saradnju sa UNESCO-om pri Ministarstvu spoljnih poslova. Dakle, još jedan garant kvaliteta, da tako kažem, kad je u pitanju organizacije, obzirom da se Srem Folk Fest organizuje na najvišem nivou, kad je u pitanju od smeštaja, tako kažem, organizacije, pa do naravno programa koji se izvodi na Žitnom trgu. Svi učesnici festivala, pored nastupa, će imati prilike da se upoznaju naravno i sa našim gradom i okolinom, istorijom njegovom, a imaće prilike naravno i da vide manastire na Fruškoj gori i sve druge znamenitosti u okruženju. Pored Sremske Mitrovice, članovi folklornih ansambala koji će nastupiti će imati nastupe i u Šidu, to je 13. augusta, ansambl iz Rusije će nastupiti, a naravno nastupaće i kod naših gradova partnera, to su Beče i Obrenovac, gdje imamo razmenu sa tim gradovima, jer se i u njima također održavaju festivali sličnog ili istog tipa kao što je to i u Sremskoj Mitrovici. Pored ansambala iz inostranstva, tradicionalno već svake godine učestvuju i domaći ansambl, to je podrazumeva se domaćin festivala, folklorni ansambl Branko Radičević. Zatim festivali nacionalnih manjina, to je udruženje, odnosno ansambl Kolomejka, ukrajinski ansambl, dakle Hrvatski kulturni centar Srijem i Mađarsko kulturno-umetničko društvo Srijem. Pored toga nastupit će i ansambl narodnih pesama i igara Smederevo iz Smedereva.